i moram da kažem da smo se zaista trudili da izbalansiramo sve ono šta su potrebe svih naših građana, da ne zvuči kao demagogija i već ustaljena floskula da li je budžet razvojni, investicioni, da li je socijalno odgovoran ili nije. Pa dovoljno je samo pogledati procente. I ako od budžeta od 1.447.000.000 dinara 395 izdvajamo za kapitalne investicije, onda je potpuno jasno da se radi o jednom ozbiljnom investicionom razvojnom budžetu. Ako pogledamo da 6.5% budžeta izdvajamo za socijalna davanja, onda je jasno da se radi i o socijalno odgovornom budžetu. Ako pogledamo koliko sredstava izdvojamo za predškolsko obrazovanje, za osnovno obrazovanje, za srednje obrazovanje, za poboljšanje uslova rada i nastave u i vrtićima i osnovnim i srednjim školama, onda je jasno da je budžet i u tom delu jako dobro i odgovorno projektovan. Kada se radi o izbalansiranosti budžeta prema selu i prema gradu, Knjaževac je opština sa jako mnogo, 86 živih sela, samo bih spomenuo najvažnije projekte koje realizujemo u seoskim sredinama, kao što su izgradnja kanalizacione mreže u Donjem Zvuniću, zatim druge faze kanalizacione mreže u Minićevu, zatim izgradnja sistema za vodosnabdevanje u selu Koželj, pa izrada projekta za vodosnabdevanje svih potplaninskih sela, pa izrada projektno-tehničke dokumentacije za gondolu koja će spojiti potplaninska sela, konkretno Ćušticu, sa Jabučkim ravništem, odnosno sa Starom planinom, pa izgradnja kapele na groblju u Trgovištu, pa svlačionica na fudbalskom terenu u Trgovištu. Uz sve ono što planiramo da radimo na seoskim domovima, da nastavimo akciju uređenja seoskih domova sa rekonstrukcijom seoskog doma u Zubetincu i vrlo verovatno i u Štrpcu, onda je potpuno jasno da smo i našim žiteljima koji žive na selu posvetili jako mnogo pažnje. Velika cifra se izdvaja iz uređenja saobraćajnica, 60 miliona dinara. Javna nabavka će biti raspisana u prvim radnim danima 2022. godine. Pitanje zaštite životne sredine sa čak 204 miliona dinara. Završavamo u 2022. transfer stanicu. Posle toga ćemo revitalizovati postojeću deponiju i ona će umesto zagađivača u samom centru grada biti lepa zelena površina. Sa svim postrojenjima za prečišćavanje otpadnih vode, svim ostalim, znači da i životnoj sredini posvećujemo jako mnogo investicione pažnje. Ne pravimo od toga političke teme da bi se nekome dodvoravali, već konkretno radimo na rešavanju problema, a nije se na tome radilo decenijama i decenijama unazad. Tako da rekao bih da smo napravili jedan dobar budžet, a upravo recept za pravljenje dobrog budžeta je razgovor sa svima onima koji budžet i koriste. Mi smo razgovarali sa indirektnim korisnicima budžeta, sa svima onima koji jesu korisnici budžeta, sa savetima stanara stambenih zgrada, sa predstavnicima seoskih mesnih zajednica, sa predstavnicima škola, ustanova iz oblasti kulture, svih ostalih koji baštine ovaj budžet, poljoprivrednih udruženja takođe. I mislim da je upravo to, uz pravilno rangiranje prioriteta, recept kako sa ne tako velikim budžetom u jednoj opštini koja spada u red četvrte po stepenu razvijenosti, u četvrtoj grupi po stepenu razvijenosti, mogu da se urade neki i tekako odgovorni, veliki i razvojno investicioni projekti.